Bosna i Hercegovina nije ostvarila nikakav napredak po pitanju borbe protiv korupcije. Na tom polju situacija se pogoršava iz dana u dan. Zaključeno je na konferenciji Reformski izazovi u borbi protiv korupcije u BiH, koji je organizovao Transparency International povodom Međunarodnog dana borbe protiv korupcije. Ono što, nažalost, po ko zna koji put uz obilježavanje ovog datuma možemo konstatovati, da Bosna i Hercegovina ne samo da nije ostvarila nikakav napredak na planu suzbijanja korupcije, već se situacija dodatno pogoršala. Napomenut ću samo da Bosna i Hercegovina još uvijek nije usvojila ključne zakone važne za borbu protiv korupcije, kao što je zakon o sprečavanju sukoba interesa. Bosna i Hercegovina još uvijek nema antikorupcijsku strategiju na državnom nivou i to je zapravo najbolja potvrda do koje mjere su vlasti Bosne i Hercegovine opredeljene, odnosno nisu opredeljene za borbu protiv korupcije. Korupcija je, nažalost, postala sastavni dio svih procesa u zemlji, uključujući političke, ekonomske i društvene, i ne možemo zapravo vidjeti da postoji ikakav organizovani napor na planu suzbijanja korupcije. Ne treba posebno podsjećati da je Bosna i Hercegovina prepoznata i u izvještaju Europske komisije kao zarobljena država, dakle kao zemlja u kojoj je prisutna korupcija na najvišim političkim nivoima vlasti. Za nas je korupcija problem svih problema, pitanje svih pitanja. Duboko smo uvjereni da i politička kriza koja se dešava u Bosni i Hercegovini zapravo se dešava kao težnja da se skrene pažnja sa korupcijskih afera i sa problema korupcije. Mislim da je najveći neprijatelj ove zemlje i Republike Srpske i Federacije i nivoa BiH upravo korupcija. I da je ovdje očigledna ta podjela između onih koji postiču korupciju, to jest ništa ne rade da spriječe korupciju, i nas koji želimo da se korupcija maksimalno iskorijeni iz ovog društva, jer to je zaista pošast koja je zaharala svim institucijama ove zemlje i koja u suštini uzima svoj najveći danak. Ona kreće sa izbornom korupcijom. Vidimo da se ništa nije uradilo po pitanju izborne krađe, dokazane, dokazive, evidentirane u Doboju. Taj slučaj još uvijek je negdje u okružnom tužilaštvu u Doboju. Ništa se ne čini po tom pitanju. Imam osjećaj da pravosuđe pod tim sindromom nekažnjivosti, nerada, nezamiranja, u suštini čini taj ključni napor da se konačno ispitaju krupni slučajevi korupcije, visoke korupcije, kojih je, nažalost, jako puno, a u suštini se ništa konkretno ne radi. 2019. godine je jedan skandalozan pokazatelj koji govori da je samo jedna potvrđena optužnica za visoku korupciju, samo jedna od svih 17 tužilaštava u Bosni i Hercegovini i 370 tužilaca koji rade u tim tužilaštvama, što pokazuje da je davno upaljen alarm.